Na trećoj sednici Eko odbora prisutni su sumirali rezultate rada Eko škole u periodu septembar-decembar. Ovogodišnja tema Eko škola je voda, pa je najviše realizovanih aktivnosti upravo bilo vezano za ovaj prirodni resurs. Koordinatorka Eko škole Zorica Milosavljević je podsjetila da su nastavnici biologije organizovali radionice za učenike prvog razreda, kao i za decu iz vrtića, vezano za vodu i živi svet u vodi, ali i radionice o otpadu, reciklaži i selekciji. Međutim, to nije sve. Došli smo na ideju, pošto nam je tema Eko škole voda, da anketiramo roditelje koliko se troši voda u domaćinstvu. 245 ispitanika je odgovorilo na anketu, izvršena je analiza i predstavljeni su rezultati, a rezultati ankete mogu da se pogledaju na sajtu škole. Također predstavljen je priručnik o radu Eko škole, o 5 godina rada naše Eko škole i također rezultati i u stvari šta se sve nalazi u priručniku može da se pogleda također na sajtu naše škole. Tradicionalno se baveći selekcijom i reciklažom otpada nastalog u školi i u kući, kreativni učenici su prikupljeni materijal pretvarali u novogodišnje ukrase, kojima će pred predstojeće novogodišnje praznike ukrasiti prostor ove ustanove.